Dobroveče, vi pratite vesti. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je danas ugovore o dodeli bespovratnih sredstava za kupovinu nove opreme u ukupnoj vrednosti od 320 miliona dinara, a podsticaje su dobila 44 privredna društva sa teritorije Vojvodine. Reč je o sredstvima koje se preko konkursa Razvojne agencije Vojvodine dodeljuju iz budžetskog fonda za sprovođenje mera razvojne politike AP Vojvodine. Članice asocijacije zemalja Jugoistočne Azije prošle nedelje su u Džakarti jednoglasno odobrile pristupni zahtev Srbije ugovoru o prijateljstvu i saradnji u Jugoistočnoj Aziji. Potpisivanje ugovora očekuje se na narednom sastanku ministara spoljnih poslova. Pristup, kažu upućeni, otvara mogućnost državi za bliži dijalog, saradnju i uključivanje u različite mreže i platforme ASEAN-a, ali i doprinosi promovisanju saradnje u ekonomskim i sociokulturnim oblastima Srbije sa tim blokom. Pripadnici ronilačkog voda žandarmerije su tokom juna i jula intervenisali u 14 slučajeva i sa dna reka i jezera u Srbiji izvukli isto toliko tela utopljenika, prenosi danas Politika informacije iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Broj stradalih tokom juna i prvog dela jula je i veći od navedenog, jer i druge službe pored ronilaca žandarmerije pružaju pomoć u slučajevima prijavljenih utapanja. Među stradalima je veliki broj deci i neplivača, kažu u ronilačkoj jedinici žandarmerije, i objašnjavaju da je osnovni uzrok utapanja neodgovorno ponašanje kupača. Tragedijama često prethodi konzumacija alkohola i ulazak u reku ili jezero na neuređenim divljim kupalištima. Iz ronilačkog voda žandarmerije apeluju na građane da koriste isključivo uređena kupališta sa spasilačkom službom, kao i da ne skaču u vodu, posebno ne na mestima gde se ne vidi dno. Iako kupača već uveliko ima, na plaži Venecije je nedavno počelo uređenje koje se privodi kraju. Jedno od najpoznatijih kupališta u opštini Stara Pazova i ove godine posećuje dosta sugrađana, ali i ljudi iz drugih sredina. Već u ranim jutarnjim časovima, pre visokih temperatura, zatekli smo kupača, ali i stare, dobre, redovne posetioce pecaroše. Zatekli smo i radnike i mašine javnog komunalnog preduzeća Čistoća, koji su nanosili pesak radi proširenja sve popularnije plaže, na kojoj se uvek traži koji metar više, naročito u popodnevnim satima. Radislav Savić, predsednik mesne zajednice Stari Banovci, kaže da je novina od ove godine to što su postavili tuševe nedaleko od plaže, koji će svakako olakšati boravak na istoj. Tuševe je doniralo javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Stara Pazova. Ono na čemu će takođe poraditi ove godine je popravljanje rasvete duž cele obale Dunava u saradnji sa Čistoćom. I pored aktuelna tri bazena u opštini i Belegiških Ada, za dva dana vikenda Veneciju poseti čak preko 2000 ljudi. Prema poslednjim podacima Instituta za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović Batut, do sada je u našoj zemlji vakcinisano 25.000 dece prvom dozom vakcine protiv humanog papiloma virusa, koja je ključna u prevenciji različitih oboljenja, među kojima i raka grlića materice, od kojeg na godišnjem nivou boli i izgubi život veliki broj žena, rekla je direktorka tog instituta Verica Jovanović. Vakcina protiv HPV virusa dostupna je u Srbiji od juna prošle godine, a Jovanović navodi da je to značajan korak ka prevenciji, jer vakcina utiče na stvaranje otpornosti kod dece, a samim tim i na sprečavanje zaražavanja i nastanka različitih predmalignih i malignih stanja. Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut i UNICEF izdali su uputstvo za roditelje kako da zaštite decu u uslovima visokih spoljnih temperatura. U roditeljskom vodiču za jako toplo leto preporučuje se da novorođenčad, odojčad i stariju decu treba izvoditi napolje u ranim jutarnjim i kasnim popodnevnim satima, a ne savetuje se izlazak napolje u najtoplijem delu dana od 10 do 17 časova.
Prilikom izlaska iz kuće dodaju dete obući u komotne komade odeće od prirodnih materijala i obavezno mu staviti pamučnu kapu ili šešir, a uvek poneti flašicu sa vodom i često ponuditi dete da popije makar gutljaj dva. Glavni simptom toplotnog udara je porast telesne temperature zbog brzog i prekomernog zagrevanja tela, tako da za svega pola sata temperatura može da poraste na preko 40 stepeni. Simptomi toplotnog udara mogu imati i fatalne posljedice, upozorava se u vodiču. Sutra će u Vojki od 9 do 11.30 bez struje ostati potrošači u ulici Sestara Grujić od broja 32-47 pa do kraja ulice. Od 12 do 14 časova struje neće imati potrošači u ulici Nikole Filipina. U petak 20. jula iz Vojke će se odvoziti prazna ambalaža od pesticida. Kamion preduzeća koje se bavi bezbednim načinom uklanjanja otpada od hemijskih sredstava koje se koriste u poljoprivredi nalazit će se oko 11 časova kod Poljo Agrara. Savet je poljoprivrednicima da pre toga donesu svu ambalažu koju imaju i da je prethodno isperu vodom tri puta kako bi bila čista. Akciju je podržala opština Stara Pazova u prvom delu. Početkom jula bila su obuhvaćena podunavska mesta Stara Pazova i Golubinci. Tom prilikom prikupljeno je oko 3 tone ambalažnog otpada od pesticida. U toku je javni poziv za premiju za mlijeko za drugi kvartal koji će trajati do 3. avgusta, podsjetilo je danas Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Apelujemo na mlekare, sakupljače mlijeka kao i proizvođače da obrate pažnju na popunjavanje kompletne dokumentacije kako bi svaki učesnik u lancu bio vidljiv, rečeno je iz ministarstva. Napominju da je premija po litru predatog mlijeka povećana te da će za ovaj kvartal iznositi 19 dinara. U sredu pretežno sunčano i veoma toplo, posle podne uveči u toku noći u Vojvodini, a lokalno i u zapadnoj i centralnoj Srbiji, jak razvoj oblačnosti sa pljuskovima i grmljavinom. U zoni pljuskova moguće su i nepogode, odnosno grad i olujni vetar. Najniža temperatura od 18 do 24 stepena, najviša od 35 do 39. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.